A srpski naučnici u saradnji sa kolegama na Harvardu rade na predviđanju toka infekcije virusom korona kompjuterskom simulacijom, a rukovodilac Centra za bioinženjering i rektor Univerziteta u Kragujevcu, Nenad Filipović, kaže da je cilj da se predvidi individualna terapija i da se pomogne ljekarima u procesu liječenja pacijenata. Gospodin Filipović, ovog jutra sa nama, dobro jutro vam želim. Dobro jutro vama i vašim gledateljima. Hvala što ste izdvojili vrijeme za nas. Riječ je o direktnoj vezi između medicine i inženjerstva. Pa na koji način bi mogli da predvidite bolest? Pa mi se bavimo kompjuterskim simulacijama. To znači da praktično sve ono što se dešava u organizmu čovjeka pokušavamo da simuliramo na računaru. Kako to u stvari funkcioniše? Pa evo, navešću primjer, kompjuterske simulacije su se koristile zadnjih nekoliko decenija u automobilskoj industriji, tako što, recimo, na računaru, odnosno na kompjuteru, simulirate ceo proces, recimo, loma automobila prilikom udesa, tako da ne morate da, recimo, uništite 50 automobila da biste zaključili da je problem, da će da pukne i tako dalje. Slično je u medicini, dakle, pokušavam u stvari da na neki način simuliramo sve fiziološke i patofiziološke pojave koje se u organizmu dešavaju prilikom neke bolesti i pošto računar jako brzo računa, možemo veliki broj kombinacija da upotrebimo, a da ne moramo to direktno da proverimo na pacijentu. Dakle, suština je sledeća, pošto koronavirus je, kao što znamo, respiratorna bolest, mi smo se koncentrisali na pluća, tako da u stvari simuliramo ceo proces od trenutka ulaska virusa kroz respiratorne sisteme do njegovog prolaska kroz alveole, zatim ulaska u epitelnu ćeliju i odgovora imunog sistema. Svi ti procesi naravno podrazumevaju rešavanje ogromnog sistema jednačina i te jednačine se rešavaju na super brzim računarima, tako da u stvari računar proba na milione kombinacija pre nego što dođe do nekog optimalnog rešenja. U stvari mi pokušavamo virtualno da simuliramo tu bolest koja se propagira u plućima pacijenta. I koliko ste blizu rešenja, koliko stručnjaka je uopšte uključeno u ovaj proces? Pa vidite, znači mi sada trenutno imamo preko 100 pacijenata koje smo radili ovde iz Kragujevca, iz kliničkog centra Kragujevca i u stvari pokušavamo da simuliramo njihov tok bolesti. Dakle, da vidimo da li je ono što zaista se desilo sa tim pacijentima, da li je to kompjuter takođe pokazan. Na taj način u stvari možemo da predvidimo razvoj bolesti i kroz drugih, recimo, stotine ili hiljade pacijenata. Samo je bitno, naravno, da imamo što više podataka i tu se koriste također rengen snimci i snimci sa skenera, tako da isto to veoma bitan parametar pokazatelj za kompjutersku simulaciju. Šta mislite, koliko će zdravstveni sistemi i bolnice biti zainteresovane da koriste ovu simulaciju? Mi već imamo dosta kontakta i sa našim lekarima i sa lekarima u svetu. Naravno, kompjuterske simulacije nisu nikakva novost i mnogi istraživački timovi stvari rade na tome, tako da nadamo se da ćemo imati konkretne rezultate veoma uskoro i da će se to koristiti pre svega za bolje razumevanje razvoja korona bolesti u pacijentu. U odnosu na ostale viruse, koliko je korona agresivan, šta pokazuju kompjuteri? Pa imamo interesantne rezultate, recimo kod nekih pacijenata koji imaju recimo vrlo sličnu kliničku sliku da u početku propagacija bolesti se odvija veoma različito. Razlog tome mislimo da je u stvari ta specifičnost kod svakog pacijenta, jer ne postoje dva ista pacijenta, tako da pre svega uzijemo u obzir anatomske karakteristike samih pluća i drugih organa i uzimamo u obzir takođe i biomarkere, odnosno istoriju bolesti i još neke druge faktore. Tako da ne postoje nikad dva ista pacijenta i zato je simulacija dobra što može da za svakog ponosom pacijenta predviđa razne bolesti. Gospodine Filipoviću, želimo vam uspjeh u radu. Hvala najljepše na izdvojenom vremenu. Hvala vama.